Pozdrav svima, nastavljamo sa se uhljebima sedmice i danas iz Šatro Info i Cat BiH pekare predstavljamo 12. uhljeba. Senad Šepić je bio jedan od najistaknutijih omladinaca stranke demokratske akcije. Ovoj stranci priključio se 1995. i u njoj obnašao različite funkcije. Bio je na čelu asocijacije mladih SDA, političke akademije, od 2001. do 2009. godine i član predsjedništva SDA. No, nakon dugogodišnjeg drugovanja i službovanja, sve je puklo 2017. godine, kada je sa još nekoliko istaknuti članova isključen iz ove stranke. Potom je učestvovao u osnivanju nezavisnog bloka, čiji je predsjednik. Tokom veoma uspješne uhljebljeničke karijere Šepić je bio zastupnik u zastupničkom domu Parlamenta Federacije BiH u dva mandata. Drugi mandat je, kako piše Centar za istraživačko novinarstvo, prekinuo 2007. godine jer je imenovan za zamjenika ministra civilnih poslova BiH, I u zastupničkom domu parlamentarne skupštine BiH bio je zastupnik u dva mandata, gdje je za platu i ostale naknade primao oko 5.500 km-ova. Šepić je vlasnik stana od 112 kvadratnih metara koje je procijenio na 269.000 km-ova. Vozi automobil Peugeot vrijedan 15.000 konvertibilnih maraka. Senad Šepić, uhljeb nedjelje broj 12. Hvala vam na pažnji. хештег сјашите.